Opština Raška je 24. januara ove godine formirala radnu grupu koju s podršku USAID projekta za odgovornu vlast i organizacije Transparentnost Srbija izradila nacrt lokalnog antikorupcijskog plana, u okviru kog se prepoznaju rizici od korupcije u radu lokalnih javnih institucija i predviđaju aktivnosti na smanjenju tih rizika. Javna rasprava je prethodila okruglom stolu, koji je još jedna prilika da javnost prodiskutuje nacrt lokalnog antikorupcijskog plana. Nakon sprovedene javne rasprave usvojit ćemo i konačni nacrt modela koji treba da ide na sednicu Skupštine opštine. Kao što vam je poznato, lokalni antikorupcijski plan je donošenje antikorupcijskog plana na lokalnom nivou jedna od mera koje su predviđene u akcionom planu za sprovođenje poglavlja 23 u pregovorima Srbije za pristup Evropskoj uniji i mi tu obavezu ispunjavamo i bit ćemo jedna od lokalnih samouprava koja je usvojila taj lokalni antikorupcijski plan. Javna rasprava za izmene i dopune nacrta lokalnog antikorupcijskog plana trajala je do 20. maja, ali do sada nije bilo predloga ni primedbi na ovaj dokument. Ili smo dobro uradili kvalitetan predlog nacrta, ili je možda i malo javnost bila slabije zainteresovana, to je već za neku analizu. Uglavnom, ja sam ponosan na naš antikorupcijski plan, nacrt koji smo usvojili, koji predviđa 42 nova ili menjanje postojećih akata, što opštih, što pojedinačnih, koji predviđa nekoliko obuka, mislim da je najmanje 5 u tim merama predviđeno, koji predviđa ustanovljanje 4 javna registra nova i jedna od mera što je za ponos naše radne grupe, koja nije predviđena modelom Agencije za borbu protiv korupcije, mi smo predložili kao radna grupa i to je ušlo i to je to naišlo na odobravanje od strane organizatora. USAID projekat za odgovornu vlast je antikorupcijski projekat koji podržava Američka agencija za razvoj i u jednoj komponenti bavi se podrškom lokalnim samoupravama, ali i pružanju pomoći na ovom putu. Opština Raška je jedna od 7 koja je izabrana za sprovođenje ovog plana. Unapređenjem njihove transparentnosti, učešća građana, unapređenje javnih usluga, unapređenje budžetskog procesa i usvajanja i primene različitih antikorupcijskih javnih politika na lokalnom nivou, među kojima je i lokalni antikorupcijski plan. Sa opštinom Raška zaista dosta uspešno i dobro sarađujemo u prethodnih nekoliko meseci u nekoliko oblasti, kao što su unapređenje transparentnosti kroz ažuriranje web sajta, kao što je recimo unapređenje kvaliteta javnih usluga i izrada lokalnog antikorupcijskog plana, što je i povod ovog današnjeg okruglog stola. U skladu sa lokalnim specifičnostima, neophodno je lokalni antikorupcijski plan prilagoditi svakoj lokalnoj samoupravi, a od izuzetne važnosti je da se građani odazovu pozivu i kandiduju za članstvo u ovom telu. Projekat za odgovornu vlast će nastaviti da pruža podršku u opštini Raška i nas očekuje još jedan važan korak, a to je formiranje nezavisnog tela koje će biti nadležno za praćenje primene tog dokumenta. Dakle, ovo je samo jedna i prva faza usvajanja tog dokumenta, a njegova primena i praćenje te primene je nešto što nas očekuje u narednom periodu. Lokalni antikorupcijski plan je pre svega preventivni antikorupcijski mehanizam, dakle on se bavi, on prepoznaje rizike za nastanak korupcije, ne bavi se pojedinačnim slučajima, nego otklanja različite vrste rizika koji postoje. Sam po sebi, lokalni antikorupcijski plan ne može da suzbije ni da spreči korupciju, ukoliko se svi zainteresovani ne uključe u praćenje rizika, rezultata i efekata koje te mere donose. Biće značajno povećan obim dokumenata koji će se objavljivati u vezi sa javnim nabavkama, odnosno na već značajne postojeće obaveze i zakon o javnim nabavkama. Formirat će se nekoliko registara, među kojima je registar interesa funkcionera u vezi sa propisima koje se usvajaju, interesa zaposlenih u vezi sa predmetima, odnosno procedurama kojima se bave. Zatim bit će unapređena oblast, odnosno sprečit će se eventualni sukobi interesa u vezi sa donacijama, unapređena oblast dodele sredstava na konkursima, medijima, organizacijama civilnog društva, ukupno 16 oblasti u kojima će se u naredne nešto više od 2 godine doneti i ispostaviti mehanizme. Ukoliko građani budu imali više poverenja u ovo telo, onda mogu da ukažu na sumnje koruptivnih radnji i evo šta bi trebalo da urade.
izvesti organe lokalne samouprave i da od njih zatraži da se izjasne, da prosledi te prijave policiji i tužilaštvu i da od njih takođe traži da se izjasni, a ta sprega javnosti tela je ono najvažnije što u stvari treba da spreči korupciju i treba da podstakne sve da radi svoj posao, što znači ukoliko neko ne želi da obavi svoje obaveze koje je pristao, koje je lokalna samouprava pristala da obavi, tu ne postoje nikakve sankcije, neće niko biti uhapšen ili kažnjen ukoliko nešto nije uradio, a sam je pristao da to uradi, nego će onda telo moći da se obrati javnosti, da zatraži političku podršku javnosti, za podršku medija, da se to obznani i da eventualno onaj ko ne radi svoj posao trpi bilo neku političku sankciju na nekim budućim izborima, bilo ukoliko je reč o nekim drugim državnim organima poput policije i tužilaštva, da se izvrši dodatni pritisak da se oni otvore i da ili rade svoj posao ili da odgovaraju zbog toga što ga ne radi. Lokalni antikorupcijski plan ima svoj lek, da deluje pre nego što se koruptivne radnje pojave, ali i da utiče na transparentnost rada lokalnih institucija. Ono što je najvažnije za javnost je da će imati priliku da aktivno učestvuje u donošenju odluka, pre svega u ostvarivanju interesa i potreba naše zajednice.